Dragana Tomašević, državna rekorderka u bacanju diska, članica atletskog kluba Sirmijum iz Sremske Mitrovice, jedan od učesnika predstojećih olimpijskih igara u Rio de Janeiro. I u ovim prohladnim decembarskim danima, trostruka učesnica olimpijskih igara u Sidneju, Pekingu i Londonu i jedan od najboljih sportista Srema svih vremena, zajedno sa svojim trenerom Danilom Krtinićem, vredno se priprema za učešće na najvećoj svjetskoj sportskoj smotri. Ovo je kreća olimpijska godina, gdje ćemo učestvati na četvrtim olimpijskim igrama. Krenuli smo jako dobro, ovaj deo uvodnika, uopšte fizičku pripremu smo jako dobro uradili. Nama vremenski uslovi ne smetaju, prilagođavamo se na sve moguće uslove. Koristimo svako, da kažem, dobro vreme u smislu da nema padavina, koristimo ovdje na atletskom stadionu. I u ovom periodu, sad u ovom delu, priprema sam zadovoljna. Pre olimpijskih igara, mjesec dana je Evropsko prvenstvo u Amsterdamu, gdje ćemo, da kažem, imati generalnu probu pred najvažnije takmičenje 2016. godini, da vidimo gdje smo, šta smo. Naše su želje velike, očekivanja, dobro radimo, važno je da budem zdrava, da se dobro spremim i onda se sigurno možemo nadati dobrim rezultatima. Danilo Krtinić jedan je od tvoraca atletskog čuda iz Sremske Mitrovice. Sa pravom ga ubrajaju u red najboljih atletskih trenera u Srbiji. Jedini atletski stadion u Srbiji koji se nalazi u gradu na Savi, njegov je drugi dom u kome su ponikli brojni poznati atletičari naše zemlje. Pored priprema naših olimpijaca, Krtinić je ujedno i trener olimpijskih kandidata Crne Gore. Posle tri olimpijade, posle Atine, posle Pekinga, Londona, evo nas na priprema za Rio. Malo je danas hladnjikovo, ali to tako izgleda u atletici, nema povlačenja. Na svim frontovima se mora pokazivati maksimalne sposobnosti. Trenutno očekujemo da pređemo u toplije krajeve, prvenstveno u Medulin. Ovi dana prelazimo u Medulin na pripreme, posle u Portugal i do Rija ćemo promijeniti nekoliko destinacija, vjerojatno bar. Tražimo mjesta gdje su svjetski bacači i zajedno ćemo se spremati da dođemo u situaciju da uđemo u finale na olimpijske igrama u Riju, ali pre toga imamo 6. juna, imamo prvenstvo Europe u Amsterdamu gdje očekujemo da napadamo medalju i prvenstveno nam je to cilj. Nakon priprema u Sremskoj Mitrovici, trener Krtinić i naša olimpijka Dragana Tomašević odlaze na 20-dnevne pripreme u sportski centar Medulin, a do početka nove atletske sezone boravit će još nekoliko sportskih centara kako bi izbrušili formu za predstojeće Evropsko atletsko prvenstvo u Amsterdamu i Olimpijske igre u Rio de Janeiro.